Na zahtjev Udruženja drvoprerađivača Sarajevsko-Romanijske regije danas je u sali Skupštine opštine Sokolac održana sjednica Privrednog foruma opštine Sokolac na temu raspodjela šumskih drvnih sortimenata lokalnim drvoprerađivačima, kao i primjene odluke o utvrđivanju kriterijuma i načinima raspodjele šumskih drvnih sortimenata. Na forumu su učestvovali pomoćnik ministra za resor šumarstva i lovstva pri Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Goran Zubić, izvršni direktor za komercijalne poslove javnog preduzeća Šume Srpske Slaven Gojković, načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica i lokalni drvoprerađivači članovi udruženja. Pomoćnik ministra za resor šumarstvo i lovstvo u okviru Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Goran Zubić definisao je 5 osnovnih elemenata koji se boduju za svaku firmu: ukupan prihod firme, osnovna vrijednost izvoza, utvrđen stepen finalizacije, broj zaposlenih radnika i bodovi na osnovu opštine iz koje potiču u smislu razvijenosti lokalne zajednice. Romanija i Sokolac je takvo područje gdje je praktično osnov života šumarstvo i prerada drveta i zato je to jako važno ovim ljudima da se riješe ta neka pitanja, odnosno njihove potrebe za snabdijevanjem u smislu sirovine. Razgovarali smo danas na tu temu i bilo je tu više konstruktivnih prijedloga, konstruktivnih dijaloga, bilo je tu dosta i određenih primjedbi vezano za raspodjelu sirovine, za uvođenje novih kupaca na području Romanije i tako dalje. Na kraju smo se svi zajednički usaglasili i donijeli određene zaključke. Prije svega, jedan zaključak je bio da drvoprerađivači sa Romanije daju punu podršku Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i javnom preduzeću šumarstva Šume Republike Srpske u smislu dalje implementacije utvrđenih kriterija za raspodjelu šumskih drvnih sortimenata, u čemu su oni potpuno saglasni. I drugi važan zaključak je bio da se svi novi kupci koji se pojavljuju vezano za potrebu za sirovinom tretiraju pod istim uslovima, odnosno da se utvrđena pravila primjenjuju i na njih. To znači da novi kupci moraju imati ispunjene određene uslove o minimalno tehničkim uslovima za funkcionisanje te firme, za njihove pogone, a isto tako da se boduju u skladu sa kriterijima, dakle da su svi jednaki i ravnopravni u ovom postupku. Prema riječima načelnika opštine Sokolac Milovana Bjelice, obaveza rukovodstva i načelnika opštine je da vodi računa o građanima i da je na usluzi privredi, jer od toga zavisi opstanak same naše lokalne zajednice. Svako investiranje u lokalnu zajednicu je dobrodošlo ukoliko je u skladu sa zakonom i ne ide na štetu lokalnih preduzeća. Mi smo održavali više puta sastanke sa Udruženjem drvoprerađivača Sarajevsko-Romanijske regije, gdje smo razgovarali o problemima koji su prisutni u drvoprerađivačkoj industriji na ovim prostorima. Kad je u pitanju naša lokalna zajednica, opština Sokolac, sigurno za nas je od vitalnog interesa da funkcioniše drvoprerađivačka industrija, jer drvoprerađivačka industrija je sigurno uvijek bila nosilac razvoja i danas nosilac razvoja treba da bude opština Sokolac. Opština Sokolac daje punu podršku naporima drvoprerađivača na području naše opštine kada su u pitanju nove investicije, proširenje njihovih kapaciteta, a posebno da obezbijede dovoljne količine sirovine za rad njihovih preduzeća da bi mogli da održe svoje kompanije, da bi mogli da posle radnike da izmire obaveze prema radnicima i da automatski da izmire obaveze prema državi, jer ako privreda radi, ako privreda izmiruje obaveze prema državi, sigurno se povećavaju prihodi i same lokalne zajednice i omogućava to bolje funkcionisanje i lakše funkcionisanje same lokalne zajednice. Danas mi je drago da smo jednoglasni u diskusijama bili, zaključak je jednoglasno donešen, da svi oni koji ispunjavaju uslove, na osnovu uslove koji su propisani kriterijima od nadležnog ministarstva i javnog preduzeća, da se oni u potpunosti ispoštuju i da se ti koji ispunjavaju uslove, da se oni posebno boduju. Sastanku je prisustvovao izvršni direktor za komercijalne poslove javnog preduzeća Šume Republike Srpske Slaven Gojković. On je istakao da se svaki novi kupac ne može nalaziti na istoj listi za bodovanje sa već postojećim. Mi smo ih uputili na nadležna ministarstva kako bi dobili
dalje upute kako sa njim, pošto ih tretiramo i dalje kao novu. Podrška je donešena i javno preduzeće će takođe da se u tom pravcu solidariše, to jeste, to su nekakvi podzakonski akti koje moramo poštovati. Predsjednik Udruženja drvoprerađivača opštine Sokolac Brane Vitomir istakao je nezadovoljstvo što se na današnji sastanak nisu odazvali predstavnici Ministarstva industrije, energetike i rudarstva Republike Srpske. Kolege drvoprerađivači, videli ste, bile su prisutne u velikom broju, imamo sve iste probleme i napravili smo, pa na području opštine Sokolac se pojavljuju neki novi kapaciteti, a mi imamo već viška kapaciteta. I velika je zamjerka Ministarstva industrije, energetike i rudarstva jer nisu poslali svog predstavnika, a prvenstveno smo zbog tog problema sazvali ovaj sastanak. Pa rješenje je da se poštuju kriteriji ovi koji postoje, da se poštuje član 84, da se sirovina sa ovih područja namiruje tamo gdje je nema, da li su to ljudi sa drugih opština ili ako ima viška u Hampijesku ili ne znam, Čajniću, negdje se namiruje ljudi tamo gdje nema i da se na kraju krajeva ovo ruralno područje učini lijepim za život, da se može održivim za život. Opština Sokolac je neophodna količina 120.000 kubika, neophodna, da to je neki donji prag, da ljudi ne bi išli u minuse i da ne bi ostajali bez proizvodnje, s tim jer su na bazi toga i zadužili i uzmali kredite i sve ispod toga, samo 10% i smanjih količina idu u probleme. Na kraju sastanka svi prisutni su bili istog mišljenja, da se svi oni kriterijumi propisani od strane nadležnog ministarstva ispoštuju i da se svi boduju u skladu sa pravilima.